Nalazimo se na prvom danu Bostana, tačnije lubenice i dinje, ovde u Deronjama, kod našeg dugogodišnjeg korisnika i kupca Save Kompalića. Ovde možete vidjeti, ovo je parcela od nekih 8-8,5 jutara, na kojem imamo 90% je Bostan, nešto malo ima i dinje. Ovde je primenjeno đubrivo Eurofertil 67, 14, 16 sa sumporom i mikroelementima i dodatkom M procesa koji postepeno otpušta tu hranu i omogućava kontinuiran i postepen, znači, porast vreže, plodova i ujednačeno sazrevanje plodova lubenice. Takođe, on se ne ispira i biljka ga može koristiti kontinuirano u toku cele vegetacije. Takođe, sve je ispraćeno i sa Timakovim vodotopivim programom, počeo od KSC jedinice, KSC dvojke, sad je ovo neki period u kojem su puštene KSC trojka i KSC šestica za intenzivniji porast plodova, formiranje šećera i postepeno sazrevanje bostana. Znači, od njihovih đubriva koristim od osnovnog đubriva koje smo zaorali, 67-ice, Eurofertil 67, do đubriva, znači na početku vegetacije, dali smo starter, KSC đubriva od jedinice, dvojke, trojke, petice, šestice, dvadesetice, uglavnom smo zadovoljni sa njihovim đubrivima, jer su se pokazali kao vrlo interesantna đubriva, gde je odnos elemenata vrlo dobro odrađen. Rezultat se vidi jednostavno. Takođe, ovde smo uradili neki manji ogled sa tečnim đubrivima. Ona tamo leva polovina, bliže soji, je odrađena sa kombinacijom naših folijarnih đubriva Fertileader Gold i Fertileader Vital, koja su rađena da bi se intenziviralo bolje cvetanje, zametanje plodova, a kasnije i bolje punjenje i održavanje same biljke na ovim ne tako optimalnim uslovima za rast i razvoj. Drugoj polovini radili smo gold, gde smo uticali malo nešto više na zametanje plodova, jer smo imali problem tog izrazito hladnog proleća na početku ove sezone, jer ovaj bostan koji je rađen sa folijarnim đubrivima je bio pod tunelom, znači dosta rano je iznad, negde u aprilu mesecu. Pod uticajem tih niskih temperatura dosta je bilo i otpadanja, znači cvetova, time smo uspeli da nadoknadimo taj nedostatak, da obnovimo, znači, nove cvetove, a da one biljke koje su se zametnule održimo da ne dođe do odbacivanja tog ploda. Znam da sve zavisi i od vremenskih uslova i svašta nešto, ali uglavnom mi možemo da kontrolišemo preko kap po kap sistema prinos lubenica. Naravno, ovo je sve kalemljen rasad, tako da očekujemo velik prinos. Negde oko 60 do 70 tona po jutru očekujemo. Naravno, evo sad za koji dan treba počne berba, pa ćemo se u to i uveriti. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.